Dobro veče. Ja sam Aleksandra Arsović i gledate vesti Narodne televizije. Odbrana Radovana Karadžića zatražila da se poništi presuda i da se naloži novo suđenje. Prištinske vlasti najavljuju da će do 30. aprila predložiti izmenu zakona na osnovu koga će biti formirana kosovska vojska. Situacija u Jermeniji se zaoštrava i potencijalno ide ka građanskom ratu. Erdogan Turskoj preti opasnost od njenih strateških partnera. Odbrana Radovana Karadžića danas je na početku žalbene sednice pred Međunarodnim rezidualnim mehanizmom za krivične sudove u Hagu zatražila da se poništi presuda i da se naloži novo suđenje. Tužilaštvo u žalbi zahteva kaznu doživotnog zatvora za Karadžića. Tim odbrane, kako je prenela RTRS, iznosi argumentaciju po 46 žalbenih osnova. Odmah na početku današnjeg obraćanja žalbeno veću, odbrana je zatražila da bude poništena prvostepena presuda Haškog tribunala i da bude naloženo novo suđenje. Karadžić je uložio u decembru 2016. godine žalbu Haškom sudu na presudu kojom je osuđen na 40 godina zatvora zbog genocida u Srebrenici i zločina protiv čovečnosti u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Odbrana se nada da će uspeti da dokaže nepostojanje veze Karadžića sa dešavanjem u Srebrenici, što bi, kako očekuju, uticalo makar na visinu presude. Prištinske vlasti najavljuju da će do 30. aprila pokrajinskom parlamentu predložiti izmenu zakona na osnovu koga će biti formirana kosovska vojska. Beograd i politički predstavnici Srba odbacuju jednostrane poteze kosovskih privremenih institucija, dok Sjedinjene države i Nemačka smatraju da se sa transformacijom kosovskih bezbednostnih snaga u oružane snage mora saglasiti i Srpska lista. Uprkos pozivima međunarodnih partnera o neophodnosti ustavničkih promjena, kosovska vlada planira da na svoju ruku formira takozvanu vojsku. Zamenik ministra bezbednostnih snaga Burim Ramadani rekao je da je vlada posvećena primjeni svog zakonodavnog plana, ali u isto vrijeme i jačanju saradnje s međunarodnim partnerima. Premijer takozvane države Kosovo Ramuš Haradina je rekao da Srpska lista prilikom ulaska u koaliciju nije obećala da će glasati za vojsku. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da je rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija nije predviđeno formiranje vojske i poručio da Srbija to neće prihvatiti, odnosno da Srbija u kosovskom parlamentu sigurno za to neće glasati. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da vojska Srbije mora da bude snažan odvraćajući faktor za svakoga ko bi pokušao da izvrši agresiju na našu zemlju. Na prijemu povodom Dana vojske Srbije rekao je da država Srbija izdvaja 600 miliona evra za vojsku, što je malo u poređenju sa vojskama velikih zemalja, ali primetio je to nije malo novca i poručio da će se izdvajati i više, jer to sada može da se uradi zbog sprovedene fiskalne stabilizacije i suficita zemlje. Vučić je priznao da ne očekuje reakciju Evropske unije povodom isticanja zastave sa ustaškim pozdravom za dom spremni u Jasenovcu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik priznao je da bi voleo da Bosna i Hercegovina postane kandidat za člana Evropske unije pre oktobarskih opštih izbora. Naglasio je da će, bude li izabran za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, nastojati da u tom telu predstavnici tri naroda jedan drugog ne osporavaju, a da svako svakome pomaže. Predsjednik Republike Srpske iznao je i osnovne tačke svog programa za Bosnu i Hercegovinu. O odnosu prema vojnim blokovima je rekao: "Mi smo rekli da smo vojno neutralni. Nećemo doneti odluku za neki vojni savez sa Rusima niti sa NATO-om. Iz niza razloga." Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Sinod Carigradske patrijaršije razmotrio je molbu državnog vrha Ukrajine i njenih raskolničkih crkava da podrži i blagoslovi formiranje autokefalne pomesne crkve u toj zemlji i donio je odluku da to pitanje razmotri zajedno sa drugim autokefalnim pravoslavnim crkvama. U saopštenju sekretarijata Carigradske patrijaršije se tim povodom naglašava: "Molba je stigla od državne vlasti Ukrajine i crkvenih vlasti koje predstavljaju milione vernika. Pitanje autokefalnosti biće razmotreno u tesnim kontaktima i koordinaciji sa sestrinskim pravoslavnim crkvama."
U Kijevu je objavljeno da je Carigradska patrijaršija počela proceduru davanja autokefalnosti Ukrajinskoj pravoslavnoj crkvi i da je odluku o tome doneo sinod vaseljenskog patrijarha. Međutim, ovo pre znači da odluka koja bi zadovoljila proameričku vlast u Kijevu i ukrajinske raskolnike neće biti. U Ukrajini već postoji kanonska autokefalna crkva. To je Ukrajinska pravoslavna crkva koja je u kanonskom jedinstvu sa Ruskom pravoslavnom crkvom, odnosno Moskovskom patrijaršijom. Situacija u Jermeniji se zaoštrava i potencijalno ide ka građanskom ratu. Sam premijer ocenio je da se približila opasnoj crti. Desetine ljudi u vojnim uniformama priključile su se demonstrantima. U pozadini je novi organizovani pokušaj Amerikanaca da preko događanja naroda zaokrenu državni kurs Jermenije. Još je nejasno da li su ljudi u uniformama koji su se priključili antivladinim protestima zaista pripadnici jermenske armije ili su se neki protivnici vlasti da bi stvorili utisak o raskolu u armiji obukli u vojne maskirne uniforme. Ministarstvo odbrane Jermenije još se nije oglasilo povodom ovog pretrčavanja. Demonstranti su se okupili na nekoliko mjesta u glavnom gradu. Demonstracije se nastavljaju uprkos tome što su sve eksponirane vođe pobune trenutno u pritvoru. Turskoj opasnost preti od njenih strateških partnera, izjavio je Recep Tayyip Erdogan, ne skrivajući da u vidu ima ponajpre Sjedinjene Države. U intervju u nacionalnom telekanalu NTV otkrio je da su Sjedinjene Države kurdskim formacijama na severu Sirije otpremile 5000 kamiona sa oružjem i upozorio da je to neposredna opasnost po Tursku. Erdogan je kritikovao Sjedinjene Države i zbog odbijanja Vašingtona da Turskoj izruči opozicionog islamskog propovednika Fethullaha Gulena, kojeg zvanična Ankara smatra glavnim organizatorom neuspelog državnog prevrata. Turski lider je sve ovo rekao komentarišući zahtev Sjedinjenih Država da oslobodi uhapšenog evangelističkog pastora Andrewa Bransona, kojeg Ankara sumnjiči da je povezan sa Gulenom. U Turskoj od polovine juna 2016. godine zbog pokušaja pobune uhapšeno oko 50.000 ljudi, a posao izgubilo oko 140.000 državnih službenika. Među uhapšenima 2016. godine je i Branson. Pre tri dana je Vašington upozorio Tursku da će imati probleme sa američkim zakonom o sankcijama ako od Rusije kupi zenitne raketne sisteme S-400. Iran će svojom snagom nastaviti obogaćivanje uranijumom, a ako Vašington odluči da istupi iz nuklearnog sporazuma sa Teheranom, upozorio iranski ministar spoljnih poslova Javad Zarif. On je novinarima u Njujorku sinoć rekao da Iran ne nastoji da proizvede nuklearnu bombu, ali da će Teheran verovatno odgovoriti na povlačenje Sjedinjenih Država iz sporazuma tako što će ponovo početi proizvodnju obogaćenog uranijuma, ključnog elementa za atomsko oružje. Predsjednik Sjedinjenih Država je obećao da će sredinom maja istupiti iz sporazuma potpisanog 2015. godine ako se evropske zemlje ne pridruže Sjedinjenim Državama u rešavanju problema za koje Trump tvrdi da su fatalne mane tog sporazuma. Sporazumom se ograničava iransko obogaćivanje i skladištenje materijala koji mogu biti korišćeni za pravljenje nuklearnog oružja. U zamenu Teheranu su ukinute brojne sankcije na međunarodnu trgovinu, naftni i bankarski sektor. Trump je 12. maja odredio kao novi rok za produžavanje ustupaka i obećao da neće produžiti ako Evropljani ne ispune njegove zahteve. Sjedinjene Države, Francuska i njihovi saveznici moraju ostati u Siriji i posle uništenja terorističke islamske države, izjavio je Emmanuel Macron. Macron je naglasio da je već uspeo da ubedi Donalda Trumpa da se Sirija ne napušta. Francuski lider je istovremeno izrazio nadu da će Vašington odustati od carina na čelik 25% i aluminijuma 10% za zemlje Evropske unije. U intervju u telekanalu Fox News još je na istu temu dodao: "Nadam se da će predsjednik Sjedinjenih Država izuzeti zemlje Evropske unije. Ne smeju se voditi trgovinski ratovi sa saveznicima." Macron je Fox News objasnio i zbog čega Vladimira Putina smatra jakim liderom. "On je silan političar koji radi na tome da Rusija bude velika. Smatram da je on veoma moćan čovjek, da je moćan predsjednik. Ljudi se ponose njegovom politikom." Macron je apelovao na zapadne zemlje da budu oprezne sa Putinom i da pred njim ne pokazuju slabost jer će on to odmah iskoristiti. Macron je 17. aprila izjavio da sebe smatra ravnim Putinu, priznavši da je svoju zemlju uključio u nedavni raketni napad na Siriju, da bi Putinu pokazao da je i Francuska tamo. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijetno večer.